أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، draga moja i poštovana braćo, nakon što je grad Mekka oslobođen od strane poslanika sallallahu ta'ala alaihi wa sallam i ashaba radijallahu ta'ala anhu, i nakon što je grad Mekka očišćen od svih vidova širka, mnogoboštva, idolopoklonstva, idolatrije, kipova, ljudi su u Mekki, a pogotovo pleme Kurejš, u koje su ostala arapska plemena, stalno gledala i pratila šta će oni uraditi, ne bi li se poveli za njima, shvatili su i uvidjeli da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik gospodara svjetova. I nakon toga su u grupinama, odnosno skupinama, počeli ulaziti u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru i primati islam. Kaže uzvišeni Allah dželle ve ala: إذا جاء نصر الله والفتح. Kada Allahova pomoć i pobjeda dođu. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. I kada vidiš ljude kako u skupinama u Allahovu vjeru ulaze, فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ. Slavi i veličaj gospodara svoga i oprosta moli, innehu kana tawwaba, jer zaista on prašta. Među onima, braćo, koji su primili islam odmah nakon oslobođenja Mekke, bio je i Ikrime ibn Ebi Džehl. Ikrime ibn Ebi Džehl je sin čovjeka koji je nazvan faraonom ovoga umeta, a to je Ebu Džehl. Ebu Džehl, poznat po svome neprijateljstvu i borbi protiv poslanika alejhissalatu vesselam i muslimana. Njegov sin Ikrime ibn Ebi Džehl je do oslobođenja Mekke bio mušrik i nije htio prihvatiti islam kada je Resul sallallahu alejhi ve selleme ušao u Meku, već je pobjegao iz nje. Ukrcao se na jedan brod koji je išao ka Jemenu, ne želeći da se u Meku ikada više vrati. Međutim, dok su putovali brodom, zadesila ih je morska oluja, pa su pomislili da će nastradati. I zato su, braćo, vidovi Allahove tebareke ve teala upute ljudima različiti. Nekom je potrebno
potrebno znanje da shvati istinu, da pročita, nauči i uvidi istinu. Nekom je potrebno tu istinu da očima svojim vidi. Nekom je potrebno da osjeti kušnju, tjegobu i teškoću. A nekom je potrebno da osjeti radost. Kako bi uvidio istinu? Ikrime ibn Ebi Džehl se ukrcao na ovaj brod kojeg je snašla strašna morska oluja. Pa su ljudi, mušnici na tom brodu, rekli sljedeće riječi. Kaže Ahlisu, fe inna alihetaku la tugni ankum še'en hahuna. Kaže, budite iskreni, rekli su jedni drugim. Odnosno, samo Allaha molite. Samo Allaha molite. Jer u istinu vaša božanstva vam sada ne mogu pomoći. I ovakvo stanje većine ljudi, kada ih nevolja zadesi, samo se Allahu moli. Jedino. I na sve drugo zaboravi. I ovo je urođeno u dušama ljudi. Kada osjete da izlaza nema, samo na Allaha misli. I samo njemu jedinome iskreno vjeru ispovijede. Međutim, kada ih on iz te nevolje izbavi, odjednom Allahu druge počnu ravnim smatrati i biti mu nepokorni. Zato kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: Kul men yunjiku min zulumatil barri wal bahr iz tad'unahu tadarruan wa khufya lain anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Kaže, reci, ko vas iz nevolja na zemlji i na moru izbavlja, kada se njemu iskreno, sa strogo poštovanjem, ponizno molite, dakle Allahu, i govorite, ako nas iz ovoga izbavi, sigurno ćemo mu biti zahvalni, odnosno samo ćemo njemu ibadet činiti, i samo ćemo njemu dove upućivati, i namaz ćemo obavljati, i zekat ćemo davati, i sve što nam on naredi ćemo izvršavati. I ovo se dešava kod većine ljudi. I u nevolji progovori fitra, ljudska priroda u kojoj je Allah dželle ve ala stvorio čovjeka. Međutim, kaže uzvišeni, a kada ih mi iz nevolje izbavimo, odjednom, bez ikakva razloga, Allahu druge počnu smatrati ravnim. Bivaju nepokorni. Međutim, kaže uzvišeni u suri Yunus, kaže, ja juhannasu innema bagyukum ala anfusikum. Kaže, o ljudi, znajte da tu nepravdu i nasilje koju činite, to je protiv vas samih. Odnosno, Allahu ne možete naškoditi. Kada je Ikrime ibn Ebi Džehl čuo braću ove riječi, mušrika ljudi na tom brodu, rekao je, ako me bogovi moji ne mogu izbaviti na moru, osim Allaha, tako i na kopnu, me niko ne može izbaviti i pomoći mi osim Allaha. Kaže, Allahu moj, ako me iz ovoga izbaviš i dočepam se kopna, zavjeti dajem da ću otići Muhammedu i svoju ruku staviti u njegovu ruku i prihvatiti islam. Pa ga je Allah izbavio. Što je došao na kopno, otišao je u Meku. Došao do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, svoju ruku stavio u njegovu i rekao: "Ešhedu en la ilaha illa Allah ve ešhedu enneke rasul." Kaže, svjedočim da nema Boga osim Allaha i svjedočim da ti Allahov poslanik. Pa je Rasul sallallahu alejhi ve sellem prihvatio njegov islam. Prihvatio njegov islam. I ovaj čovjek Ikrime ibn Ebi Džehl je bio dobar musliman i slavni vojskovođa muslimana. Slavni vojskovođa, vojskovođa muslimana. Također, braćo, mnogi drugi ljudi koji su do prije nekoliko bili neprijatelji islama i muslimana, prihvatili su islam, među njima je Safvan ibn Umeyje. Rasul sallallahu alejhi ve sellem je u Mekki ostao 19 dana. 19 dana. Drugog dana u Mekki, nakon oslobođenja, Rasul sallallahu alejhi ve sellem je, braćo, izašao među narod.
ustao i održao govor u kojem je rekao sljedeće. Ejuha nas, kaže, o ljudi, inna Allaha harrama Mekkata yawma khalaqa as-samawati wal-ard fa hiya haram bi hurmati Allahi ila yawm al-qiyam. Kaže, o ljudi, uistinu je Allah Mekku učinio svetom onoga dana kada je stvorio nebesa i zemlju. Kaže, i ona je sveta jer je Allah učinio svetom do sudnjega dana. Do sudnjega dana. Pa je pojasnio neke propise vezane za Mekku. Kaže, فَلَا يَحِلُ لِمْرِئٍ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ أَنْ يَسْفِكَ فِيهَا دَمًا أَوْ يَعْضُدَ بِهَا شَجَرًا. Kaže, nije dozvoljeno čovjek koji vjeruje u Allaha i vjeruje u sudnji dan da u Mekki prolije krv, niti da čupa njena stavla. Fa in ahadu tarahasa li qitali Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa kulu. Kaže, ako neko kaže zašto je dozvoljeno poslaniku da prolijeva krv u njoj, jer je poslanik alaihi sallatu wa sallam naredio da se određeni ljudi, zločinci u Mekki koji su bili nađu i ubiju zbog svojih zločina, pa je rekao Rasul sallam, ako neki ljudi kažu zašto je njemu dozvoljeno ako je sveta Mekka od onog trenutka kada je Allah stvorio nebesa i zemlju, kaže, posle sallam, vi recite, kaže, inna Allaha adina li rasulihi wa lam ya'dhin lakum. Kaže, Allah je dozvolio njegovom poslaniku, ali nije dozvolio vama. Nije dozvolio vama. Kaže, wa innama hullat li sa'ata min nahar. Kaže, čak je i meni dozvoljeno samo u jednom dijelu dana. Jednom dijelu dana. Wa qad adat hurmatuha al-yawm ki hurmatiha bil-ams. Kaže, a nakon toga njena svetlost je vraćena danas kao što je bila juče. Dakle, završeno je ubijanje u Mekki. Kaže, fel yubelligh ash-shahid al-ghaib. Kaže, neka obavijesti prisutni odsutni. Nakon ovog govora počela je, braćo, beja ili prisjeg na vjernost, pokornost i poslušnost poslaniku sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Pa su ljudi, braćo, u redovima dolazili kod poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem davajući mu zakletvu na vjernost i na poslušnost. Rasul sallallahu alejhi ve sellem je bio na Safi. Safa je uzvišenje ili brdašće na doma Kabe. Hadži koji su bili na hadžu, oni to znaju. Rasul sallallahu alejhi ve sellem je stojao na Safi, sjedio je tu. Ispod njega je stajao Omer, radijallahu ta'ala anhu, koji je primao ljude i delegacije koje su davale prisjegu. Prvo su prisjegu dali, braćo, muškarci. A kada su oni završili, počela je prisjega žena. Počela je prisjega žena. Među ženama koje su dale prisjegu bila je Hind bint Utbe, žena Ebu Sufijana. Ista ona žena koja je u bitci na Uhudu naručila ubistvo Amidže poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hamze ibn Abdul Muttaliba. I na koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno bio ljut. Kaže, došla je uplašena i došla je preobučena da je poslanik alejhi salatu ve selam ne prepozna, pa da je zbog toga nekazna. Međutim, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, koji je milost svim svjetovima, nije to učinio. Dolazile su, braćo, žene i davale prisegu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tražim od vas da Allahu ne činite širka, odnosno da mu nikoga ne pripisujete ravnu. Pa je Omer prenosio riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem žena. Pa su mu one to potvrdile. Zatim je rekao: i da nećete krasti.
pa je rekla Hind bint Utbe. Kaže Ebu Sufijan, dakle, moj čovjek, je škrt. Kaže, da li mi je dozvoljeno da iz njegovog imetka uzmem nešto, a da on to ne zna, da podmirim svoje potrebe. Pa je Rasul sa Selem čuo njen glas i prepoznao je. Pa se nasmijao. Subhanallah. I rekao, kaže, jesi li ti Hind bint Utbe? Kaže, da li si ti Hind, čerka Utbetova? Kaže, jesam, oprosti mi Allaho poslaniće. Oprosti mi Allaho poslaniće ono što je bilo prije. I ovo je, braću, dokaz. Pa je Resul sa Selem rekao, kaže, kad gafara Allahu leki? Kaže, u istinu ti je Allah oprostio. I ovo je, braćo, dokaz da Islam briše prijašnje grije. Briše. Kao da ih nije bilo. I kada čovjek privati Islam, otvara novu stranicu u svome životu. Koja je potpuno čista i bijela. I ne samo to. Islamom je zagarantovano da onaj ko se pokaje od velikih grija i od malih grija, da će mu Allah grije pretvoriti u dobra djela. Kaže uzvišeni, yubeddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kaže, pa će vam Allah vaša loša djela pretvoriti u dobro. Ono loše što si radio, piše ti se kao da si radio dobro. Pogledajte milosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je rekao Resul Selem, kad gafara Allahu leki, Allah ti je u istinu oprostio. Nemoj moliti za oprost. Subhanallah. Nakon svega što je uradila, nakon svega što je uradila. Pa je rekao, uzmi iz njegovog imetka, dakle, koliko ti je potrebno, i to ti je halal. To ti je, dakle, halal. Zatim je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, i da blud nećete činiti. Pa je rekla Hind, kaže, zar slobodne žene, dakle, koje nisu robinje, jer u tom vremenu su postale robinje, kaže, zar slobodne žene, dakle, bile udate ili neudate, mogu počiniti blud? O čemu nam ovo govori? Da su vodile računa o časti. O časti. Pa začuđeno, Hind pita, zar može učiniti slobodna žena blud i osramotiti svoga čovjeka i svoju postelju? Pored širka kojeg je činila i pored zla kojeg je radila, vodi računa o časti. Zatim kaže da su slova sebe. I da djecu svoju, utrobama svojim nećete ubijeti. Zabrana abortusa. Zabrana čega? Abortus. Pa je rekla Hind, kaže, mi ih rađamo i odgajamo, a vi ih kasnije kada odrastu ubijate. Misleći na svoga sina Hanbalu kojeg je izgubila u bici na bedru. Pa se Resul sallallahu alejhi ve selleme nasmija. Međutim, to je Allahov kader i Allahovo dželle ve ala određenje. Potom je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, i da muževima svojim tuđu djecu nećete podmećati. Podmećati. Kao njihovo. Pa je rekla Hind, kaže, zaista je to ružno. Zaista je to ružno. Zatim je rekao poslanik alejhiselatu vesselam, kaže, i da nećete ni u čemu što je dobro poslušnost odbijati. Dakle, bit ćete pokorni onome što vam se naredi. Pa Hind reče, kaže, tako mi Allaha, nismo došli da budemo nepokorni. Pa su sve žene odreda dale prisegu na vjernost poslaniku alejhi salatu vesselam. I ovo nam govori o tome da je Resul sallallahu alejhi ve sellem vodio računa kako osjećajima muškaraca, tako osjećajima žena. I nije u prisjezi zaboravio ona na ženu. Čak i od njih, dakle, tražio prisjegu. Nakon toga se ljudi, braćo, raziđoše i ko je god imao kakvog kipa u kući, on ga je slomio. On ga je šta slomio? Tako učini i Hind. Uze svoga kipa, iznese ga i slomi ga i reče, kaže, zbog tebe sam bila u zabludi. Tako je, braćo, završeno oslobođenje Mekke, a nakon toga nastupa novo razdoblje za islam i muslimane, o kojem ćemo, inša Allah, govoriti u narodnom predavanju. Allahu dželle ve ala.